Na jednoj od prethodnih sjednica vijeća, što ne znači nekoliko sjednica, nego možemo reći godina, imali smo izvještaje na par stranica. Kratko, samo nekoliko cifri, toliko smo napravili, potrošili, usvojili, ništa detaljno, ne približno. I onda smo mi kao vijećnici praktično rekli dosta. Zauzeli smo stav, metodologija izrade izvještaja mora biti praktično jednoobrazna. Pa onda imali smo problem, neki kao ne znaju. A onda smo uzeli neke koji su bili dobri. A recimo doma zdravlja. Da se podijele svim preduzećima i ustanovama. Pa da po toj logici, principu, načinu rade. I naprave izvještaj. Nama ne treba izvještaj od 50 stranica, niti 100 stranica, nego onoliko koliko je potrebno da imamo jasnu informaciju. Preciznu i da možemo isto diskutovati, vidjeti eventualne nelogičnosti i sl. I evo to funkcioniše. Izvještaji su već jednoobrazni u tom smislu, imamo preglednost, znamo šta je bilo, manje je mogućnosti za manipulaciju. Nekada, recimo, ona bizarna stvar kao 8 maraka se navede da su dobili kredita plus, može značiti kao kako to oni dobro posluju, a s druge strane odvlačenje pažnje od raznih drugih cifara koje ne treba da privuku pažnju. Jer ovo kao prihvati se kao vidi, kaže, oni su dobro prikazali ove sitnice u marku. Ali nebitno. Šta je problem? Šta je problem i ovih izvještaja? Zašto ne valjaju? Nijedan. Nijedan od ova izvještaja ne valja. A svi će prihvatiti. I svi su došli i rekli da će prihvatiti. Ne valja zato što mi radimo nešto što ne treba da radimo, kao vijećnici. Evo svi koji su izlazili, svi su predlagali. I SBB, i SDA, BOS, Narodna stranka, Razna boljitak. Svi. Sjedimo pa smišljamo šta to treba da bude dobro. Masu nekih stvari smo predložili. Opravdano je kolega Alkić izašao i revoltirano rekao. To sam se ja javio već prije za diskusiju na istu osnovu, praktično pa neću ni ponavljati dio. Mi izmišljamo ono što treba i onda rade. Zar to ne može njima na um pasti? Sjede po cijeli dan, bave se samo tim poslom, ništa drugo. Mi trebamo da radimo za sve. Mi trebamo da sjedimo ovdje da dobijemo izvještaj jasan, konkretan, prijedloge mjera, način rješavanja, poboljšanje mjera i sve. A ne da mi učimo ih svaki put kako treba da se posluje u tim preduzećima da budu bolja. Pa čuli smo danas masu prijedloga. Dajte, smanjite ovamo pijačnu naknadu. Bolje da imaš bilo šta, nego da nemaš ništa. Bolje da građani dođe, nego da ne dolazi. Omogućimo, ne mora dolazi u autobus, vuče kese. Smišljajte, smanjujte cijene i pijačnih naknada, i parkinga. Dajte karte koje su povoljne. Pomozite građanima. Dajte tamo gdje imate parking koji stoji bez zjapi, smanjite mu još cijenu. Smišljajte kako da budete korisniji građanima Tuzle. U svakom segmentu. Osim onom segmentu deficita broja umrlih. Nemojte se tu truditi. A kako rade ostali ljudi, imaju posljedice da prije odlaze. Prije se desi da zbog stresa i svega, zbog svega ovoga nakumuliranog ljudi prave promet komparativno preduzeću. Ali i tu imamo, evo i tu je predloga. Dajte jeftinije, dajte članarine, smišljajte, pa evo kod Revde recimo što imamo. Mi smo i ovo raspravljali, je da se dala odluka, saglasnost vijeća za takav način djelovanja da praktično kroz članarinu ljudi kada dođu u poziciju da izgube svog najdražih ne moraju izmišljati o situaciji kako platiti, pogotovo većina nema građana da plati. Zašto sad, evo čuli smo Nedžada, dobro je rekao, nebitno je ova stvar, poslovanje više manje promijenit će se, prvi mjeseci su lošiji, kasnije će biti bolje, ali je problem što se ne puštuje vijeće. I evo prijedlog konkretan. Zaključak. Ovi izvještaji, moj stav, prihvataju se uslovno. Ovo je zadnji izvještaj koji se prihvataju. Mi više nećemo podržati. Klub BOS-a neće podržati ni jedan izvještaj koji neće sadržavati prethodne 4 godine izjašnjenja o prijedlozima vijećnika. Svih. 4 godine najmanje.
Uvijek 4. Kvartal nekakav, 4 nek bude. Sve što se predložilo od vijećnika, šta se usvaja, šta se nije usvajalo, iz kojih razloga, što i kad će. Jedan segment izvještaja da bude to. Sve ovo ok, ali na kraju, gdje su prijedlozi mjera, zaključci, poboljšanje poslovanja, obavezno, prijedlozi poboljšanja poslovanja moraju postojati. Nek smisle. Nek znaju da kad dođu na vijeće, da može pasti izvještaj. I ako padne izvještaj, idu posljedice. Po rukovodstvu. Vi ste se potrefili sad, prelom je na vama. Uvijek je bio prelom i na nekim drugim preduzećima. Dakle, niste vi kao najgori po pitanju ovoga ili loši. Ovo je generalno za sva preduzeća, ali jednostavno sad je dosta. Ima li i jedna stavka u jednom izvještaju, ja nisam uspio, možda sam proletio, previdio, ali nisam, gledao sam, da je se bilo ko od vas pozvao na bilo kakav stav, sugestiju, prijedlog i da ste se pozabavili tim komentarisali u izvještaju. Nema. Džaba nas 31 pričalo, analiziralo, trošilo vrijeme, pričalo opet i pretprošli put izvještaja. Nema. Sramota je to na kraju. Tačno Neđa dobro kaže. Kad izađete odavde, baš vas briga do sljedeće godine. Pa će opet biti, haj šta ćemo, kud ćemo, naša su preduzeća, pa ne možeš da usvojiš. Dosta više toga. Korektno je s vaše strane da vi poštujete ovo vijeće koje predstavlja građane. Da vi počnete izmišljati kako da bude bolji izvještaj, prijedlog, mjera na kraju za svaku godinu kako poboljšati. Da mi. Neka, nama ne smeta, nije nam mrsko. Svako će od nas dati doprinos, uradit ćemo to. Ali nije to naš posao. Mi ovdje bi trebali na ovo da potrošimo 10 minuta. Hajmo dalje da se bavimo nečim što mi trebamo biti kreativni. A ne u vašem poslu da mi vas učimo kako vi trebate raditi vaš posao bolje. Pa možda i negdje pogriješimo. Ali tu treba da bude vaše izjašnjenje u izvještaju. Prošlogodišnji izvještaj sadržavao je ove sugestije. Mi smatramo ovo opravdano, iz ovih razloga neopravdano, iz ovih ovo realizujemo u postupku ili će biti realizovano. Toga nema. To mora biti. I ovo što ističem, dakle, mora biti kroz zaključke jasno precizirano, dostavljeno svim javnim preduzećima, ustanovama, uz upozorenje da se izvještaji neće prihvatiti ukoliko ne bude sadržano ono što je bilo u diskusijama vijećnika u protekle 4 godine, u smislu izjašnjenja o njima. A ne da ponavljamo ili slično. I da moramo mi vraćati se šta smo govorili onda, a šta to sad nije usvojeno. Dosta više toga. Evo, sad se prelomilo na vama. Uslovno, znači, izvještaj prolazi ovaj put zaista uslovno. Imamo mogućnost da kažemo, napravimo pauzu, da kažemo nećemo usvojiti. Pada izvještaj. Hajde, da ne bude to sad na vama, niste bili upozoreni. I da znate, može. Vrlo lako može. Imamo takav status svi mi u ovom vijeću. I pozicija i opozicija, nebitno ko je. Da smo tu skoro, a možemo reći jednoglasni. Poštujte vijećnike, bez obzira iz koje političke stranke je bio. Poštujte naš trud, zalaganje, potrošeno vrijeme za ono što ste vi trebali uraditi. Svaka diskusija o prijedlozima koji smo mi rekli je vaš nedostatak. Vaš minus. Svih vas, prošlih, ne vas samo, svih izvještaja koji su bili na ovom vijeću. Od danas, od ove sjednice, dosta je tolerancije. Staviti uslov, neće se usvojiti izvještaj ako nema ovoga. Da odmah znaju. Da džoba dolazi na vijeće, ima da padne izvještaj. I mi ćemo tako insistirati kod ostalih. I evo, po reakcijama svih vijećnika, klubova vijećnika, evidentno se svi slažemo u ovome. Poštujte građane Tuzle, poštujući vijećnika ovog vijeća. Hvala.